Poštovani gledatelji, dobro vam večer, ovo su vijesti TV1. Propao je još jedan pokušaj lidera federalnih stranaka da pronađu rješenje za presudu Sedić-Finci. Sa navodno novim prijedlogom došla je SDA, iako zamjenik predsjednika tvrdi da nisu. Lider SBB-a sastanak je napustio ranije, a Dragan Čović još je jednom naglasio da ga niko ne može izmanipulirati upravo zbog slučaja Komšić koji se desio dva puta. Označen kao nastavak praških razgovora, sastanak je trajao 14 sati kraće, dakle oko 2 sata. Ranije ga je napustio predsjednik Saveza za bolju budućnost Bosne i Hercegovine, koji tvrdi i da nije bilo novih ideja. SBB je predložio da se vratimo u indirektnom izboru, što je predstavnik SDA odbio, a to su, znate, i sami ranije uradili SNSD i SDS, i to je politički potpuno legitimno. Međutim, gospodin Izetbegović je kao jedan koncept ponudio tek svog savjetnika koji ni sam nije znao da simulira i objasni. Nisam imao nikakav novi predlog. Dakle, mi smo pokušavali na bazi onoga razgovora koji je doživio, tako kažem, kolaps negdje u Zoru, u Pragu, da nešto približimo oko toga mehanizma koji bi onemogućio nametanje izborne volje. Vi znate da se u varijacijama krije veliki problem, i nama treba neko ko ispred SDA zna da objasni te varijacije. Bilo kakvo dovođenje razgovora u vezu s izborima naredne godine dovodi i do ovakve situacije, istakao je predsjednik HDZ-a 1990. Razgovarali smo u onom dijelu koji se tiče te crvene niti koja svakog od nas čini odgovornim za ono što je izrazio kao zabrinutost. Bilo za poziciju konstitutivnog naroda, bilo za otklanjanje diskriminacije prema građanima koji se tako ne izjašnjavaju i bilo je riječi o formulaciji koja treba ući u Ustav, jer moramo mijenjati članak 5 Ustava koji kaže da u predsjedništvu Bosne i Hercegovine se bira jedan Hrvat, jedan Bošnjak, jedan Srbin. Ta formulacija se mora zamijeniti. Da postoji jako puno zamki ako postoji plutajući model, jer niko ne zna šta je to područje. Druga je stvar da imate unaprijed zadano područje. Tada bi svi prema njemu jednostavno odnosili. Znate što je područje, pripremit ćete se u izborima za to područje. Ne. Ovo je model u kojem područje 2 postaje rezultat izbora prvog člana predsjedništva. Razumijete li? I može svašta biti. A onda od toga se morate štititi na način da postavljate jedan, drugi, peti uvjet i tako dalje. Jer ni jedan uvjet nije dovoljan. Vi možete recimo kazati 50% i više glasova onaj ko ostvari baš u tom području. Ja sam to praktično u Pragu pokazao i naravno i gospodin Filec, svi su shvatili nakon nekog vremena. Pa može čovjek sa 30.000 glasova ima to. Ništa se nije suštinski promijenilo kada su u pitanju neke crvene linije ispod kojih se ne može ići, a prije svega se radi o tome da se ni na koji način ne možemo i nismo spremni da tražimo rješenje crtajući karte, prije svega karte podjele federacije na dva dijela i etničke identifikacije bilo kojeg dijela teritorije Bosne i Hercegovine, pa tako ni pravljenje dvije teritorije u federaciji koje bi imale prepoznatljivu etničku većinu i bili tako definirane. Lagumđa istakao da je otvoreni za indirektni izbor sva tri člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, na indirektan izbor dva člana predsjedništva BiH iz federacije, a direktan člana iz Republike Srpske, pristao bi lider HDZ-a Bosne i Hercegovine. Ukoliko će, a hoće, jednog člana iz federacije izabrati Bošnjaci, onda Hrvati moraju dati više doprinosa u izboru drugog i to je crvena linija ispod koje neću ići, dodao je Čović. Nakon što nam je Evropska unija ukinula 45 miliona eura finansijske pomoći iz IPA fondova, mogle su se čuti različite reakcije. Među njima i reakcija Milorada Dodika, koji kaže da za ovim novcem ne žali jer i nije bio namijenjen Republici Srpskoj. Evo i dokaza da Dodik debelo griješi. Dakle, ništa se ne gubi, nemojte praviti glavu. Što se tiče toga, nije ni bilo namijenjeno Republici Srpskoj, bilo namijenjeno raznim agencijama i pojačanju kapaciteta na nivou Bosne i Hercegovine. A kad vidim šta radi agencija za lijekove, najrađe sam se selio na mjesec. Ovako je predsjednik Republike Srpske komentirao novu suspenziju novca IPA fondova za Bosnu i Hercegovinu i debelo pogriješio. Novac jeste bio namijenjen Bosni i Hercegovini, ali najvećim dijelom za entitetske projekte. Tako smo, na primjer, propustili priliku povući sredstva za opremanje parlamenta na svim nivoima i to u iznosu od 3,4 miliona eura. Tako i onog parlamenta na kojem je prije nekoliko dana opozicija počupala mikrofone. Između ostalog, izgubili smo i novac za razmjenu informacija među agencijama za primjenu zakona, usklađivanje zakonskih propisa, učešće u programima Evropske unije te poboljšanje zatvorske infrastrukture.
Trebalo je da se izgradi nova kaznena ustanova u Bijeljini i sanira maloljetnički zatvor u Zenici, kao i vaspitno popravna ustanova za maloljetnike i maloljetnice u Orašju. Nabavke u okviru projekata u resoru sprovođenja zakona bile su namijenjene za svu 21 agenciju za sprovođenje zakona u Bosni i Hercegovini. Međutim, najviše novca, čak 17,7 miliona eura, za kojima Dodik ne žali. Izgubili smo za investicije u sektoru saobraćaja. Ovaj novac bio je planiran za finansiranje studija potrebnih za izgradnju cesta i željezničkih pruga, kako u Federaciji, tako i u Republici Srpskoj, na čijem čelu je upravo Dodik. Novac je bio namijenjen za dionice cesta Sarajevo-Vardište, Lašva-Jajce, Ugar-Banja Luka i Banja Lučka zaobilaznica, kao i dijelove pruga Kostajnica-Doboj, Magla-Jelina, Zenica-Podlugovi i Doboj-Tuzla-Brčko. Kao što se može vidjeti, skoro polovina se odnosi na ceste i pruge u manjem BH entitetu. Dakle, još jednom smo zbog nemara upravo Dodika i ostalih lidera, koji ni nakon 4 godine od presude Sejdić-Finci nisu bili u stanju da dogovore model njene implementacije, prokockali grant sredstva Europske unije. Ne brine se Dodik, ali ni mnogi poput njega, jer tu je uvijek novo kreditno zaduženje kod Međunarodnog monetarnog fonda. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine pokrenulo je istragu zbog neprovođenja presude Sejdić-Finci. U posebnom odjelu za organizirani kriminal, privredni kriminal i korupciju Tužilaštva Bosne i Hercegovine donesena je naredba o sprovođenju istrage protiv nepoznatog počinitelja. Iz tužilaštva navode da neprovođenje ove presude nanosi ogromnu štetu građanima naše zemlje. Istragu je pokrenuo tužitelj Oleg Čavka. Zbog neimplementacije odluke Evropskog suda za ljudska prava u predmetu Sejdić-Finci, neizvršenje ove odluke Evropskog suda za ljudska prava nanosi veliku štetu građanima Bosne i Hercegovine. Kao što smo vidjeli, blokirana su sredstva od oko 45 milijuna eura, a također neizvršenjem ove odluke vrši se i diskriminacija građana Bosne i Hercegovine. U tužiteljstvu BiH u posebnom odjelu za organizirani kriminal, gospodarski kriminal i korupciju donesena je naredba o provođenju istrage protiv nepoznatog počinitelja. U okviru ovog predmeta već se prikupljaju određene informacije i saznanja vezana za navedeni predmet. Komisija za financije i budžet Zastupničkog doma državnog parlamenta podržala je principe prijedloga zakona o budžetu institucija za narednu godinu. Sutra će na tom domu biti razmatran prijedlog budžeta u redovnoj proceduri. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine prijedlog je parlamentu uputilo u ponedjeljak. Pojavilo se, ja bih rekao, nejasnoća. Pa čak i kada je u pitanju Ministarstva financija iskazane su određene sumnje da bi određene institucije mogle imati određene probleme vezano za svoje poslovanje. U tom smislu, kroz amandmansku formu, mislim da će svi ti problemi riješiti. SDP će podržati principe zakona o proračunu institucija BiH za 2014. godinu. Ali će u amandmanskoj fazi biti jako aktivan na predlaganju amandmana kojima će se zakon u maksimalno mogućoj mjeri približiti sadržaju i rješenjima koja su bila sadržana u nacrtu. Ono sa čim se mi iz SNSD-a ne slažemo u budžetu je da je smatramo previše sredstava u Ministarstvu odbrane, iako je došlo do nekog malog blagog smanjenja. Ne slažemo se sa povećanjem u tužilaštvu negdje za 25% i to je ono sa čim se mi ne slažemo, na što ćemo uložiti amandmane. Evropska komisija i danas izražava zabrinutost zbog izmjene zakona o elektroprijenosu Bosne i Hercegovine, kojeg je Vijeće ministara uputilo u parlamentarnu proceduru po hitnom postupku. Tim zakonom predviđena je raspodjela dobiti jedine BH kompanije. Evropska unija podsjeća da to nije moguće uraditi prije 2016. godine i dok se ne ispune postavljeni uvjeti. Izmjene zakona idu sada, idu paralelno s ovim. Paralelno s ovim, dakle, počinju izvješća, vrši se izbor novog menadžmenta 23. na skupštini, vrši se izbor novog menadžmenta i on, nakon što stupi u funkciju, priprema investicioni plan. Dakle, čitav paket je zaokružen. Ja mislim da oni uopće ne slušaju šta govori Evropska komisija i ne čitaju što piše u postojećem zakonu. Neka čuju saopćenje i izjave iz Evropske komisije pa će vidjeti da ni jedna od predradnji koje su se dogovorile na sastanku u Briselu od prije nekoliko mjeseci nije ispoštovana, a
ide se sa ovim prijedlogom zakona koji u suštini znači podjelu para elektroprinosa. Zavod zdravstvenog osiguranja Hercegovačko-neretvanskog kantona provodi projekat IZIS, čiji je glavni cilj informatizacija sistema zdravstvene zaštite. Ovim projektom, između ostalog, smanjit će se redovi čekanja u bolnicama. U projekat će biti integrirani svi domovi zdravlja, ambulante i apoteke, a njegova vrijednost se procjenjuje na oko 700.000 maraka. Elektronski kartoni pacijenata, elektronske uputnice, ali i recepti za lijek koji će samo jednim klikom završavati u apotekama, uskoro će postati svakodnevica u zdravstvenim ustanovama u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Rezultat je to provedbe projekta IZIS koji će uveliko unaprijediti sistem primarne zdravstvene zaštite u ovom kantonu. Ovaj sistem uveliko će pomoći ljekarima, ali i pacijentima. Imate stanje upisa podataka transparentno, točno i jasno na datum kad je bila posjeta. Nakon toga, doktor može napraviti stereotip da u ovoj bazi napravi recimo kod rentgena pluća, uvijek se gleda da li je transparentno pluće, da li su apeksi čisti, da li je, znači tu bazu unese i brže može dopuniti podatke koje redovito radi. Nakon toga imate jednu činjenicu da doktor ima padajući meni u programu gdje sve dijagnoze na klik dobija kompletno iz tarifnika po MKB klasifikaciji bolesti koja je u Europi. A na padajućem meniju su i dijagnoze i recepti sa generičkim nazivom lijeka i cijena. Ovakvim sistemom informacije o pacijentu i njegovoj bolesti ima samo ljekar, a njime je spriječeno i nepotrebno šetanje pacijenata od ordinacije do ordinacije. Njegovom primjenom zdravstvene ustanove znatno će uštediti. Šta je nepotrebna potrošnja? To su nepotrebni pregledi, posebno specijalističko-konzultativni, koji su izuzetno skupi, često se uzimaju, a doista ne postoji potreba. I to ne znači nikako da bi išlo na štetu osiguranika. Projekat IZIS već je krenuo sa provedbom, tako da je u ambulantama u HNK već zastupljen elektronski karton, elektronsko naručivanje i elektronski recept. U planu je da se od sredine naredne godine prestane sa praksom ovjeravanja knjižica, jer će podaci o zdravstvenom osiguranju pacijenata također biti zastupljeni u elektronskom kartonu. Nakon IZIS-a, Zavod zdravstvenog osiguranja HNK kreće i sa provedbom projekta DRG, što će unaprijediti dosadašnje usluge za pacijente koji duže vrijeme leže u bolnici. Nakon sastanka šefice evropske diplomatije Catherine Ashton sa predsjednikom Viktorom Janukovićem, stotine specijalaca krenulo je jutros u akciju protiv proevropskih demonstranata u Kijevu. Policija je nasilno ušla u gradsku vijećnicu koju demonstranti drže pod svojom kontrolom od nedjelje, te je došlo do sukoba između pomenutih strana. Demonstranti su trg polijevali i vodom kako bi ledena podloga onemogućila napredovanje policijskih snaga. Policija je trg napustila nakon poziva ministra unutrašnjih poslova. Kovčeg sa tijelom Nelsona Mandele postavljen je u zgradi Južnoafričke vlade gdje će građani naredna tri dana moći da odaju počast bivšem predsjedniku. Tijelo će najprije moći vidjeti najbliža rodbina, a procjenjuje se da će ga dnevno vidjeti 18.000 osoba. U subotu će tijelo biti prebačeno u njegovo rodno mjesto, a pokop Nelsona Mandele, borca protiv apartheida, bit će obavljen u nedjelju.